Da bi se štedilo, mora da imate platežnu moć s kojom ćete moći podmiriti osnovne potrepštine svoje i da vam preostane pa da štedite, da biste nešto kupili. A da bi se štedilo, znate šta, rekao sam, treba da imate platežnu moć, a da bi imali platežnu moć, mora država da radi, da funkcioniše, da ekonomija radi, pa iz toga da dobijaju se veće plate, veće penzije. Ovako štednju opisuje naš sugrađanin Ratko Đukić. Kaže da je uštedjeti novac danas gotovo nemoguća misija. U njegovo doba, prisjeća se, slamarice nisu bile prazne. Tada je bila mnogo veća demokratija, veće plate, više rada, više odgovornosti i onda se mogu i štedjeti. Tada su se krediti dobijali po manjoj kamati i tada je sve mnogo bilo bolje nego sada. Da se i danas štedi, ne u slamaricama, već u banci, pokazuju podaci Centralne banke Crne Gore. Najnoviji podaci Centralne banke pokazuju da je ukupni nivo depozita na nivou od 4 milijarde 54 miliona eura. Ovi podaci posebno ohrabruju, imajući u vidu činjenicu da je nivo depozita za prvih 10 mjeseci ove godine, znači u odnosu na kraj 2020. godine, porastao za 680 miliona. Ipak među onima koji su stali pred našu kameru nije bilo štediša. Štedi? A znaš kako? Hoćeš da ti kažem? Ali sad ću, ako bude u crku svijeće od 10 centi, uzet ću i zapalit ću. Evo vidi kako štedim. 147, oni pa mi odbiju neke, nemam. Razumiješ, platim telefon, mobilni, hoću da te zovne. Moram ga platiti, ja? Da mi se ne bi gomilalo, ja to platim i ostane mi 30 eura od penzije. Eto kako štedim. Ne štedim, niti imam od čega da štedim. Od čega od penzije se štedi? Pod ovim uslovima život. Nema se od čega preživiti kako štediti. Mislim, nestašica je, ne znam, skupoće su male plate, nezaposlenost. Otkud štediti? Kako ću ja da uštedim od 220 evra penzije? A nisam neškolovan. To mi je teško pitanje. Da štednja predstavlja jednu od ključnih makroekonomskih varijabli prosperitetne privrede, kaže ekonomski analitičar Vasilije Kostić. Štednja znači odloženu potrošnju. Znači, to znači da u budućnost povećavate kao pojedinac ili kao društvo svoje kapacitete za potrošnju. S druge strane, u prosperitetnoj privredi štednja finansira investicije. Da treba štedjeti od malih nogu, naglašavaju Centralnoj banci Crne Gore. Najveća monetarna institucija u državi 18. godinu za redom sprovodi kampanju Nedjelja štednje u saradnji sa komercijalnim bankama koje posluju u Crnoj Gori. Kampanja Nedjelja štednje podrazumijeva da sva djeca koja se rode od 31. oktobra do 6. novembra na poklon od Centralne banke dobiju svoju prvu štednju. Da bi ostvarili ovo pravo, roditelji novorođene djece treba do 31. marta naredne godine, znači do 31. marta 2022. godine, da pođu u jednu od komercijalnih banaka u kojoj žele da otvore štedni račun za svoje dijete i uz izvod iz matične knjige novorođenog djeteta i ličnom kartom oba roditelja otvore štedni račun. Na taj račun će automatski biti deponovano 200 eura koje poklanja Centralna banka plus 200 eura koje poklanja komercijalna banka u kojoj je račun otvoren. Ukupan iznos od 400 eura oročava se na godinu, nakon čega novac može biti podignut ili se može produžiti štednja. Dok oni rođeni u Nedjelji štednje u život kreću sa štednom knjižicom, oni stariji, da bi imali istu, moraće da zasuču rukave.